U vreme kad je Amarfal bio car Senara, Arioh car Elasara, Hodologomor car Elama i Targal car Gojima, dogodilo se da su oni zaratili s Valamom carem Sodoma i s Varasom carem Gomora, Senarom carem Adme i Simovorom carem Sevojima i carem Vele, to jest Sigora. Svi su se oni udružili i došli u dolinu Sidim gdje je slano more. Oni su 12 godina služili Hodologomoru, ali su se 13. godine pobunili. 14. godine Hodologomor i carevi koji su bili s njim došli su i porazili Refaime u Astarot Karnaimu, Zuzeje u Hamu i Emeje u Save Kirjataimu i Horeje u njihovoj gori Sir sve do El Farana pored pustinje. Zatim su se okrenuli i došli u En Mispat, to jest Kadis, i pokorili svu zemlju Amaličana i Amoreje koji su živjeli u Asason Tamaru. Tada je u pohod krenuo car Sodoma, car Gomore, car Adme, car Sevojima i car Vele, to jest Sigora, i u dolini Sidim svrstali su se u bojne redove protiv Hodologomora, cara Elama, Targala cara Gojima, Amarfasala cara Senara i Arioha cara Elasara, 4 cara protiv 5 careva. Dolina Sidim bila je puna jama sa zemljanom smolom i kad su carevi Sodoma i Gomora počeli da beže, upadali su u jame, a ostali su pobegli u brda. Tada su pobednici uzeli sve blago iz Sodoma i Gomora i svu njihovu hranu pa su otišli. Uzeli su i Lota, sina Avramovog brata, i njegovo blago i otišli svojim putem. Lot je tada živeo u Sodomu. Jedan čovjek koji je uspeo da pobegne, došao je kod Avrama Jevrejina da mu to javi. On je tada prebivao kod velikog drveća koje je pripadalo Mamri i Amoreju, bratu Eskola i Anira. Oni su bili Avramovi saveznici. Kada je Avram čuo da mu je bratanac zarobljen, sakupio je svoje ljude uvežbane za borbu, 318 robova rođenih u njegovom domu, i pošao je u poteru do dana. On i njegovi robovi su se tokom noći podelili i napali ih. Tako ih je on porazio i poterao do Hovala koji je severno od Damaska. Povratio je sve oteto blago i vratio je svog bratanaca Lota zajedno s njegovim blagom, ženama i ostalim ljudima. A kad se vraćao, pošto je porazio Hodologomora i careve koji su bili s njim, u susret mu je izašao car Sodoma u dolini Save, to jest u Carevoj dolini. Melhisedek, car Salima, izneo je hleb i vino, on je bio sveštenik svevišnjeg Boga, zatim ga je blagoslovio rečima: neka svevišnji Bog, stvoritelj neba i zemlje, blagoslovi Avrama, i neka je blagoslovljen svevišnji Bog koji ti je u ruke predao tlačitelje tvoje. Tada mu je Avram dao 10 od svega. Nakon toga car Sodoma rekao je Avramu: meni daj ljude, a blago zadrži za sebe. Tada je Avram odgovorio caru Sodoma: podignute ruke zaklinjem se Gospodu svevišnjem Bogu, stvoritelju neba i zemlje, da neću uzeti ništa od onoga što je tvoje, ni konca, ni remena na sandalama, da ne kažeš ja sam obogatio Avrama, neću ništa. Samo ono što su mladići već pojeli i deo za ljude koji su išli sa mnom, za Anara, Eskola i Mamriju, oni neka uzmu svoj deo.